Vojska Srbije je sigurno regionalna tenkovska sila i jedna od najsnažnijih tenkovskih nacija u čitavoj Evropi. Zahvaljujući modernizaciji koju smo počeli da radimo, koja će biti označena sa M84 AS1, moći ćemo za sebe da kažemo da ćemo biti jedna od najmodernijih tenkovskih sila, ne samo u regionu, već i u čitavoj Evropi. Vrhovni komandant Vojske Srbije je tražio da se iskoriste svi naši postojeći potencijali, da se unapredi, da se na prvo mesto koristi naša pamet, da se koriste naša bogata ratna i borbena iskustva i da iz toga dođemo do proizvoda koji je toliko potreban našoj vojsci. Vojska Srbije se modernizuje, oprema, jača, svi njeni delovi zaslužuju podjednaku pažnju. Ranijih godina smo posebnu pažnju obratili na naše ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu, ali evo sada je došla na red i kopnena vojska. Ovo je revolucionaran, ogroman iskorak. Kada je M84 pre 36 godina napravljen, 1991. je počela njegova modernizacija koja nikada nije završena. Ovo je prvi put da se jedna modernizacija na tenku M84 završava. Ovo je njena prva faza. Nastavit ćemo da unapređujemo naš borbeni sastav, nastavit ćemo da unapređujemo sve sposobnosti naših oklopnih jedinica. Radimo na artiljeriji, radimo na oklopnim jedinicama, radimo na pešadiji i lično na oružanju svih naših pešadinaca. Jednom rečju, Vojska Srbije se oprema, jača, ne samo da bude najveća ili najbrojnija, već da bude najmodernija. I s obzirom, kažem, na potencijale ove platforme, u Vojci Srbije će se izvršiti njegova modernizacija. Pošto je jedan od najkompleksnijih projekata i mi naše kompleksne sisteme naoružanja razvijamo po principima spiralnog razvoja, znači on se razvija u dve faze. Prva faza koju možete vidjeti ovde, koja je danas izložena, sastoji neki 9 podsistema. Druga faza je sledećih 12 podsistema. Praktično svi vitalni podsistemi će biti zamenjeni, oplemenjeni novim, najnovijim tehnologijama. Ono što se ovde moglo vidjeti je, su postignuti i današnji sastanak radnog tima za modernizaciju tenka kojom ispred Vojske Srbije rukovodi general Glišović. Upoznali smo se sa dostignutom stepenom razvoja, a pre svega su napravljene unapređenja iz oblasti zaštite tenka. Smo veoma zadovoljni sa sada postignutim rezultatima na zaštiti tenka od praktično svih vrsta aktuelnih pretnji, savremenih tenkovskih projektila, savremenih kumulativnih tandem protivoklopnih raketa i tzv. Top attack municije. To je glavni segment u ovoj fazi, a takođe značajno unapređena situaciona svesnost svih članova posade, posebno komandira, njegovim sistemom za osmatranje 360 stepeni oko vozila i naravno daljinski upravljenom borbenom stanicom koja ima poseban sistem za upravljanje vatrom, termovizijsku kameru i omogućava komandir uspešno dejstvo i u netipičnim situacijama, u zasedama, u najspecijalizovanom zemljištu, u naseljenom mestu itd. Sledeća faza modernizacije, najveći deo ovih podsistema o kojima sam sad govorio se radi paralelno i već do kraja godine mi očekujemo da će neki od glavnih elemenata u drugoj fazi modernizacije biti implementirani i na ovaj tenk. Serijska modernizacija tenkova se takođe očekuje do kraja godine. Početak serijske modernizacije tenkova se očekuje do kraja godine.